Povodom 120 godina od majskog prevrata, u kome je 29. maja 1903. na nasilan način ugašena dinastija Obrenović, potrudili smo se da u ovom video prilogu oživimo sve vladare i vladarke iz ove dinastije. Dinastija Obrenović je vladala Srbijom 72 godine, njen rodonačelnik je Miloš Obrenović, a poslednji vladar bio je kralj Aleksandar Obrenović.